On ovdje spominje drugu stvar, a to je vojustehab linisa, da je mustehab ženama da vrše sunnečenje. Ovo je ona teška, krupna mesela i tema, sunnečenje žena, za koje danas kažu nemoj pričati o tome, bolje šuti. Zašto da šutiš? Kada znamo s druge strane da imamo skupinu učenjaka koji smatraju da je vađib ženama sunnečenje unutar umeta, od imama 4 mezheba. I većina ih smatra da je mustehab. Manja skupina kažu da je to tekrimeten leha, da je to njoj ispočast, da je to dobro za nju, ali nije mustehab, niti je vađib. Ovdje on izabrao stav da je mustehab. Sunnečenje kod žena je drugačije. Kod žena je druge prirode sunnečenje. Sunnečenje kod žena je smisao i taj da se umanji njena potreba, spolna strast. Sa čime? Da se odsjeće dio klitorisa, onaj najosjetljiviji dio koji izaziva najviše strasti. Dio se klitorisa osjeća. Ako se osjeća čitav klitoris, to je faraonsko sunnečenje žena. To je ako je faraon radi, znači čitav klitoris osjeća, znači ona izgubi totalno osjećaj i spolnu potrebu. Dok kada se osjeća jedan dio, onda se uravnoteži njena spolna potreba. U tome pojente, tako učenjaci kažu. Cilj je tome da se uravnoteži njena spolna strast. Uravnoteži. Ne osakati. Daje joj to ravnotežu u njenu spolnoj strasti. Najbliže se kreće između da je ili mustehab ili da je to tekrime, odnosno da je to počast, da je to dobra stvar za ženu. A to da neko kaže i pritiskom medija, ružnim imenima nazivaju to sunnečenje žena, da je to barbarizam, da je to nazadnost, da je ovo, da je ono, da je to sakačenje žene. Ma nema šta ne piše, šta ne govori, jel? Pogotovo ako smo mi u tom možete da kažu da piše od islamu, a onda ovi drugi naši intelektualci, on se odriču toga, da to nema veze s islamom, da su to radili ljudi iz neznanja i zaostalosti, da su običaji nekakvi naroda, što je čista laž. Sunnečenje žena od islama i od propisa šerijata.